futbaleri budućnosti plasirale su se u polufinale fudbalskog kupa Crne Gore, pošto su u četvrtfinalnom revanš susretu pobjedili Zetu u Golubovcima sa 2-0. Da pogledamo prilog. Futboleri budućnosti plasirali su se u polufinale kupa. Aktualni šampion i lider prvenstva ponovo bolji od Zete, baš kao i u prvom duelu prije 7 dana, 2-0. Ni jaka kiša i težak teren nisu omeli igrače oba tima da prikažu dobru i borbenu igru uz dva gola i nekoliko izglednih prilika, što je zadovoljilo oko 200 gledalaca. Bez nekoliko standardnih prvotimaca, Golubovčani su se nadali da mogu iznenaditi šampiona. Dobro su otvorili meč i imali nekoliko prilika u prvih 20 minuta. Već u drugom minutu sporna situacija. Došljak je umakao odbrani, bio brži i od golmana Ljuljanovića, ali se arbitar Predrag Radovanović nije oglasio. U 5. i 10. minutu najbolji strilac Golubovčana Korać imao je dvije sjajne prilike. Golman budućnosti oba puta bio je dobro postavljen. Pokušala je Zeta i u 20. minutu. Balša Božović iz slobodnog udarca bio je neprecizan. I onda kazna. U 26. minutu Bošković je izveo korner, a Nikola Vukčević postigao vodeći gol za budućnost. Do odmora domaćini su imali još dvije šanse. Obje preko Koraća. I drugo poluvrijeme je bilo dinamično. Prvu priliku imala je budućnost preko Marka Vukčevića. Zatim Došljak ne koristi 100% šansu za izjednačenje. I onda, u 67. minutu, budućnost je udvostručila prednost. Ponovo je Bošković bio asistent, strilac Nikač. Ni minus od dva gola nije obeshrabrio domaće futbolere koji su pokušavali da postignu makar počasni pogodak. Nove šanse ne koriste Korać i Došljak, a najbolju je imao upravo Žarko Korać, koji u 76. minutu nije iskoristio penal. Tomković je srušio Orlandića, a napadač domaćih bio vrlo neprecizan s 11 metara. Posljednju priliku na utakmici imala je budućnost. Poslije dobre kontre, Nikač nije uspio da savlada golmana Radovića. Ostalo je 0-2. Budućnost se tako u polufinalu pridružila Čeliku, Grblju i Mladosti, dok se Zeta okreće prvenstvu i borbi za opstanak.